najranijeg detinjstva čovjek se uči tome šta je dobro, a šta ne. Za šta sledi stroga kazna? No person has the authority to take another person's life. Mene zanima zašto se negde kažnjavanje oslanja na razumevanje i podršku, a negde na brutalnu osvetu. It's a kind of form of therapy. Therapy. You're a therapist? No, I'm in it. Fantastična planeta. Utorkom u 22 na prvom.